Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su 44-godišnjeg BP iz našeg grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom stana i pomoćnih prostorija osumnjičenog policija pronašla nekoliko paketića sa više od 552 grama biljne materije nalik na marihuanu, oko 37,5 grama bele praškaste materije za koju se sumnja da je opojna droga amfetamin, vagicu za precizno merenje kao i 186.250 dinara koji, kako se sumnja, potiču od izvršenja ovog krivičnog dela. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i uz krivičnu prijavu biće priveden tužiocu.